U one dane pojavi se Ivan Krstitelj, propovjedajući u judejskoj pustinji: obratite se, jer približilo se kraljevstvo nebesko. Ovo je uistinu onaj o kom proroče Izaija prorok: glas viče u pustinji, pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Ivan je imao odjeću od devine dlake i kožnat pojas oko bokova. Hranom mu bijahu skakavci i divlji med. Grnuo k njemu Jeruzalem, sva Judeja i sva okolica Jordanska. Primali su od njega krštenje u rijeci Jordanu, ispovjedajući svoje grijehe. Kad ugleda mnoge farizeje i saduceje gdje mu dolaze na krštenje, reče im: leglo gujnje, tko li vas je samo upozorio da bježite od skore srdžbe? Donosite dakle plod dostojan obraćenja i ne usudite se govoriti u sebi: imamo oca Abrahama. Jer kažem vam, Bog iz ovoga kamenja može podići djecu Abrahamovu. Već je sjekira položena na korijen stablima. Svako dakle stablo koje ne donosi dobroga roda sječe se i u oganj baca. Ja vas, istina, krstim vodom na obraćenje, ali onaj koji za mnom dolazi jači je od mene. Ja nisam dostojan obuće mu nositi. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. U ruci mu vijača pročistit će svoje gumno, iskupiti žito u svoju žitnicu, a pljev uspaliti ognjem neugasivim.